sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Virus zapadnog Nila registrovan je kod komaraca u Beogradu, u nekoliko opština i u par gradova u Srbiji, rekao je dr. Ivan Aleksić iz Zavoda za biocide. On je navao da su to uglavnom groblja i šumski kompleksi i na par mesta u urbanim sredinama. U Beogradu su registrovani u Banjičkoj šumi, oko groblja kao što je Mali Zbeg, u priobalju Dunava, Kotežu, Obrenovcu, Banovom brdu. Oko 80% inficiranih skoro da i nema simptome, dok oko 20% dobija visoku temperaturu, glavobolju, povraćanje ili osipe po koži. Oporavak može da traje do nekoliko mjeseci, a samo oni kod kojih je zahvaćen nervni sistem su životno ugroženi. Kod manje od 1% ljudi se razvije meningitis ili encefalitis, koji je povezan sa ukočenošću vrata, konfuzijom, gubitkom svesti ili napadima koji liče na epinapade.